Čovjek obavi umru u mjesecima hađa, u Ševalu, i potom se vrati svojoj kući gdje živi. Ode u Jemen, ode u Kuvajt, ode u Bosnu i Hercegovinu. I nakon dva mjeseca obavlja hađ iste godine. Je li on mu temetija, obavlja li temetu? Razilaženje među islamskim učenjacima. Većina učenjaka kaže, apsolutna većina kažu da to nije temetu. Za razliku od imama Hasan al-Basrija, koji kaže da je temetu, obavio on hađ te godine, ne obavio. U smislu da bi morao prinijeti žrtvu. Da bi morao šta prinijeti? Žrtvu. Znači mora, dok je obavio umru u hađskim mjesecima, on bi morao, znači, prinijeti žrtvu. Za razliku od većine učinjaka, koji ga ne obavezuju žrtvom, ode, vrati se u Bosnu i kad bude treći Zulhidža, četvrti, ode na hađ. Najđe pored Mikata, nijeti hađ i dođe u Meku. Ne mora klati šta? Kurban hađski. Zašto? Ko će mi kazati? Zašto kod većine učenjaka ne mora klati hađski kurban? Nije temetio. Šta je onda? Kiran i ifrad. Kiran ili ifrad? On je u tom slučaju, ko dolazi tako, jer, braćo, šta je temetio? Čovjek je završio umru, oslobodio se ihramskih zabrana, obukao svoju odjeću i čeka šta? Dane hađa. Čeka osmi Zulhidžet, koji se zove Jeumu Teruje. I taj dan nije ti hađ. Taj dan nije ti hađ. Nije ti li umru s hađem? Ne, samo hađ. Taj dan nije ti se, on je obavio umru, oslobodio se ihramskih zabrana, mi kažemo oslobodio se ihrama, i nije ti osmog Zulhidžeta hađ. Ovaj čovjek je obavio umru, otišao u svojoj kući, vratio se, boravio u Turskoj, u Istanbulu gdje živi, dva mjeseca, i ode na hađ i dolazi na Mikat, nije ti šta? Hadž. Ne mora klati žrtvu zato što je on kod većine učenjaka mufrid, a nije ovaj mutemetija, a nije ni karin, jer karin mora nijeti hadž i umru. Pa ko bi se vratio svoje kuće, a ne bi ostao u Mekki to vrijeme, on bi bio šta? Mufrid, i ne bi morao prinositi žrtvu. I to je ispravno mišljenje.